Mi nećemo odustati. Mi ćemo još uvijek, još u neko vreme pokušavati da ovim načinom, kao i do sada, putem dopisa i putem te telefonske komunikacije dobijemo neki odgovor, ali smo spremni i pripremili smo jedan dopis i prema predsjedniku Republike Srbije, prema predsjedniku Aleksandru Vučiću i prema predsjedniku vlade, da od njih, direktno od njih čujemo odgovor da li uopšte vlada ima nameru da rešava to pitanje ili će to pitanje lagano da prekrije prašina i da se jednostavno to nikada više ne rešava.